Da li će ukrajinska kriza politički da uzdrma i Balkan? I ko bi mogao da zapali fitilj na tom buretu baruta? To pitamo Zijada Bećirovića, direktora Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije iz Ljubljane. Dobar dan, dobrodošli. I šta kažu vaša istraživanja? Kako se rat u Ukrajini odražava na Balkan? Dobar dan, bolje vas našao i pozdrav vama i vašim gledalcima. Pa, sukob Ukrajine i Rusije, znači, nije to sukob dvije države, ne radi se o invaziji jednostavno, nego se radi o sukobu koji treba da determiniše novi svjetski poredak. A uvod za sukob u Ukrajini, znači, nije od juče, tu malo da pratimo, znači, istorijski, znači, Krim, odnosno Abhazija, Gruzija 2008. Krim 2014. Pa imamo rat u Siriji, svrgavanje Gaddafija, pa imamo događaj u Bjelorusiji 2019. Imamo Kazahstan 2022. To je sve uvod u postojeću situaciju. I dobro, ako je se sve to dešavalo i naznačavalo čemu vodi, zašto se nije ranije ili zašto se nije drugačije reagovalo? Zato što je Ruska federacija utvrdila, u stvari zaključila, da je sada najpovoljniji trenutak da ona obnovi svoju sferu uticaja koju će kasnije prihvatiti NATO. I zato je ovako vrlo žestok pritisak, znači sfera uticaja, a ona je počela tamo gdje je tradicionalno, to je taj trougao Moskva, Minsk, Kijev. Znači Ruse sebe smatraju za velikoruse, Ukrajince za male Ruse i Bjeloruse Bjelorusima. I to je taj trokut i oni žele apsolutno da imaju dominaciju tim područjem. Tražili su da Zapad da sigurnosne garancije da Ukrajina neće postati članica NATO, da će imati status koji će biti prihvatljiv što se tiče bezbjednostnog aspekta za Rusku federaciju. Zapad je to odbio, prije svega Sjedinjene Američke Države, ali ovdje je druga geopolitička igra, znači ovo je prvi put da su Sjedinjene Američke Države uspjele napraviti od Njemačke protivnika Ruske federacije. To građeno je, znači, decenijama partnerstvo. A kako su sad uspjeli? Ko je za to zaslužan? U kokom je Prije svega su, znači, najveći gubitnik je u svemu Njemačka. Znači, ona je postala protivnik Rusije, ekonomski, najjači je ruski lobi. S tim da je time omogućila, znači, Sjedinjene Američke Države same sebi da se mogu više baviti Indo-Pacifičkom regijom i u stvari Kinom. I posljedice svih tih aktivnosti je da su se, znači, približile i Rusija i Kina, a podsjetit ćemo da je 24. februara 1972. tadašnji američki predsjednik Richard Nixon posjetio u stvari Kinu da bi se zbližili Kina i Sjedinjene Američke Države protiv Sovjetskog saveza i da bi stvorili neku vrstu alijanse i opkoljavanja samog Sovjetskog saveza. 50 godina posle, Kina je najtjesniji saveznik Ruske federacije, znači 24. aprila, februara ove godine, znači 50 godina posle posjete Nixona Kini, znači došlo je do preobrata u geopolitičkim kombinacijama. E dobro, ajde se mi vratimo na ovo naše područje. Vi ste bili u Albaniji, u Crnoj Gori, u Sarajevu, sada ste došli u Beograd. I kakav vam je utisak? Kakva je atmosfera? Kako ljudi, odakle, kakve vam poruke stižu? Jeste napravili neku sveobuhvatnu sliku? Jesmo, napravili smo sliku i napravili smo analizu koju ćemo objaviti ovih dana, vjerojatno već sutra. Znači, geopolitičke posljedice i geostrateške, znači, ruske invazije na Kinu i, znači, uopšte ukrajinsku krizu i uspostavljanje, u stvari, novog svjetskog poretka. U stvari, u tom novom svjetskom poretku mi kao male zemlje, znači, zemlje regiona, ne mogu imati taj veliki utjecaj i mislim da u ovom slučaju je dobro što regija Zapadnog Balkana nije primarno ruski interes. Primarno ruski interes je da vrati svoj utjecaj, rekao sam, u područje, znači, Moskve, Minska i Kijeva zvaničnog i na području Sovjetskog saveza. Ali, ukoliko kriza potraje, znači, može biti ugrožene, znači, dvije zemlje koje su članice NATO, to je Poljska i Rumunija. Mi moramo znati da je Poljska... Na koji način ugrožena? Poljska je vrlo često zloupotrebljavala članstvo Evropsku uniju NATO za svoju konfrontaciju, obračune, neke neporavnane račune ili frustracije iz prošlosti sa Ruskom federacijom. I domo znamo, znači, i Poljska
i Baltičke države, kada je u pitanju bila i Bjelorusija, znači prije nešto više od 2 godine kad su bili predsjednički izbori u Bjelorusiji, i stalno je, znači, uvijek je te Baltičke države, Poljska, i sada, znači, su uključene, znači, intenzivno u podršku i pomoć, u pomoć Ukrajini, i stalno postiču konfrontaciju i politiku i sankcija i druge mjere koje se primjenjuju protiv Ruske federacije, dok Rumunija, znamo zbog Pridnjestrovja, znači u situaciji u Moldaviji i same geografske blizine, pošto Rusija bi, ukoliko bi došlo do raspleta te situacije, znači željela da se taj dio Pridnjestrovja, znači teritorijalno, apsolutno, znači, poveže sa Ruskom federacijom, ko što je imala interes ovdje u Ukrajini, znači da teritorijalno Krim, znači, znači preko kopna, ne samo preko mosta koji je izgrađen, koji povezuje Krim, Krim sa Ruskom federacijom. To su primarni, znači, interesi Rusije, znači da ona omeđi svoje interese i da te granice njenih interesa prizna NATO. Da li je moguće u ovo vreme, u 21. veku, menjati granice na taj način? Pa očito je moguće, jer ovo je u stvari ratovi koji su bili na Balkanu 90. godina za Evropu su bili lokalni ratovi. Ovo je prvi put da je Evropa shvatila ozbiljnu prijetnju, znači 75 godina, znači posle, da jednostavno posle Drugog svjetskog rata, da je došao, znači, rat na njenu teritoriju. Ovo je evropski rat i rat koji može imati dalekosežne, ima već dalekosežne posljedice. Međutim, Ruska federacija je vrlo vješto, znači, koristila taj moment da kada će da udari NATO. NATO je poprilično, znači, organizacija koja ima dosta unutrašnjih problema, ne izdvajaju države dovoljno za odbranu, znači 2% ne izdvaja ni Njemačka, ona je sad najavila, to je jedan novi proces, znači Njemačka će biti već treća zemlja po izdvajanju za naoružanje. Sjedinjene Američke Države mislim da imaju 770 milijardi, Kina 254, Kina će sada Njemačka negdje oko 100 milijardi, već u ovoj godini 85 milijardi eura za naoružavanje, dok je tek na četvrtom mjestu Ruska federacija sa 61 milijardom. Ali, znači, Zapad bi se mogao suprotstaviti Rusiji u nuklearnom programu, znači, ali to bi bilo gubitnički za sve, ali u konvencionalnom oružanju Zapad ne može parirati, niti zbog veličine same Rusije ne može opkoliti Rusiju, opkoliti je i držati na takav način. Opet ću vas vratiti na Balkan. I malo pre kad ste rekli, nismo mi ovdje prioritet ruskih interesa, ali koliko se uopšte preko nas, preko tih ovih malih zemalja, posebno na Zapadnom Balkanu, prepliču interesi Zapada i Istoka? Kakva je sad situacija? Prepliču se, to je vrlo teška situacija. Evo, recimo, i za samu Srbiju, s obzirom da se radi o dvije prijateljske zemlje, dva prijateljska naroda sa kojima, recimo, Republika Srbija ima odlične odnose i sa jednom i sa drugom državom, i Srbija mora voditi o svojim interesima. I ona je pozdravila, znači, i učestvovala u rezoluciji koja podržava teritorijalni integritet i suverenitet, koju što uradila uvjerljiva većina, znači, država svijeta, ali kada su u pitanju neka druga pitanja i sankcije, ona je se vodila svojim interesima, kao i mnoge druge države izvan Evropske unije. Pozmite samu Tursku, gdje je, recimo, i glasnogovornik turskog predsjednika, dr. Ibrahim Kalin, koji je član našeg savjetodavnog odbora ove institute, vrlo jasno rekao da zbog energetske stabilnosti i kontrole cijena na svjetskom tržištu, znači energenata, oni i zbog svojih interesa, oni neće uvoditi sankcije Rusiji. Naravno, Turska tu ima i svoje druge interese, znači ruski utjecaj na Sjevernom Kavkazu, onda na sjeveru Sirije, ne mogu jednostavno bez Rusije, i u stvari Rusija ne gleda sa naklonjenošću poteze Rusije prema Ukrajini, ali ipak gleda svoje interese da zaštiti. Naravno, tu su i bliskoistočne zemlje koje su poprilično neutralne, inače su bili saveznici Sjedinjenih Američkih Država. Oni jesu saveznici Sjedinjenih Američkih Država, ali imaju trend rastućih odnosa i veza sa zvaničnom Moskvom. Tako da tu je isprepleteno mnogo toga. Pa Kina, recimo, ima, ovo pravim uvod zato da bi ljudi bolje shvatili, onda ćemo bolje shvatiti Balkan, prećemo i na tu temu. Ili, recimo, Kina će najviše profitirati svega toga, jer nafta, plin, znači Kina ima te mogućnosti da ona bude kupac i nafte i plina. Istovremeno, znači, priča o vezi Krima i dešavanja u Ukrajini daju pravo i otvaraju, u stvari, prostor Kini za eventualno u vezi Tajvana. Ali još jednu drugu stvar.
U perspektivi NATO bi se mogao proširiti na područje Koreje i Japana. Tako da Kina bi na ovakav način željela da preko Rusije i preko invazije na Ukrajinu pošalje signal u stvari da spriječi te dalje planove NATO. Pa je li kažu eksperti jeste, da ova situacija sad najviše odgovara Kini? Da ona jeste, gleda sa strane da, i jača jeste, dok drugi... To jača, ali istovremeno ona želi na ovaj način spriječiti namjere, znači da bi se eventualno NATO širio i na Koreju, na Japan, i to postoje planovi u okviru NATO, tako da u stvari, ovo je konfrontacija dva pola. Na jednom su Sjedinjene Američke Države i zapadne države, a na drugom su Ruska Federacija i Kina, koji su postali najtjesniji saveznici. Prošle godine samo za 35% je unaprijeđena, znači, ekonomska razmjena. Mislim da su se u zadnjih 20 godina predsjednik Putin i predsjednik Xi Jinping sastali 37 puta. Razmjena je negdje sad oko 140 milijardi, a uskoro će biti i 200 milijardi. Tako da su to sve pokazatelji. E sad kad vidimo gdje smo mi u toj jednoj globalnoj slici, pokazuje da znači, jeste ova regija interesantna za konfrontaciju velikih sila i za neke njihove interese. Mm-hmm. Vrlo je opasno znači, da bi domaći politički akteri učestvovali u tim razigravanjima velikih sila ili bili upotrijebljeni ili zloupotrijebljeni, treba poprilično se držati nije... međunarodnog prava. U osnovi međunarodnog kako prava... Kako se držimo međunarodnog prava kad je prekršeno toliko puta? Jeste prekršeno, ali opet međunarodno pravo male države najviše štiti. Aha. I zato moraju insistirati. Jeste da, prekršeno, ono se krši od strane velike. Krši se stalno, da. To nije... Dobro, i sad... Ali morate uvijek se imati neku osnovu da se nečega držite i da... Pa dobro, stvari... hoćemo li mi ovdje ikad biti pametni na ovim prostorima? Nisu nam davno bili ni raspad Jugoslavije, ni nama ovdje u Srbiji bombardovanje. Ćemo mi biti pametni ovdje da gledamo svoje interese, da ne služimo za potkusur, što kažu u narodu. Ima nade. Jedna od tih nada je i inicijativa Otvoreni Balkan, koju je pokrenuo predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, tadašnji premijer Sjeverne Makedonije Zoran Zaev i premijer Albanije. To je jedna vizionarska ideja, po našem mišljenju, najvažnija, najperspektivnija ideja u proteklih 30 godina. I hoće li sad ovo što se dešava ubrzati i Crnu Goru i Bosnu, da se okrenu ka tom Balkanu. Ali, recimo, svaka kriza pokaže pukotine u određenim politikama i ispravnost određenih politika. Ovdje, recimo, vrlo često je i predsjednik Vučić kritikovan zbog politike gdje je vodio poprilično uravnoteženu politiku i prema Evropskoj uniji, i prema Ruskoj federaciji, i prema Sjedinjenim Američkim Državama, i prema Kini, i uključujući još i pokret nesvrstani. I sad se pokazala da politika, znači, jednog balansiranja je bila ispravna politika, jer da ste se vezali samo za jednu opciju, pa da, makar to bila i sama Evropska unija, u stvari ne bi donijela dobitak, jer jednostavno mi više, recimo, sa Evropskom unijom ne znamo da li će uopšte biti proširenja, kada će ga biti, ako će ga biti, a od vas traže da vi prilagodite svoju spoljnu politiku Evropsku, interesima da. Evropske unije, a vi ništa ne znate. A i ko ovo će što određene članice, prvenstveno mislim na Višegradsku grupu, da. Pa i još neki su se oglašavali. Višegradska grupa ima dobrih i slabih strana, ali ja bih recimo iskoristio te dobre stvari. Znači, i regije Zapadnog Balkana, evo govorili mi o Srbiji, Crnoj Gori i drugim državama, ako sama nastupa prema Evropskoj uniji ili međunarodnoj areni koja je brutalna, znači interesima i političkim i ekonomskim i svakim drugim, njen glas ne znači puno. Ali pogledajte recimo Višegradsku grupu država. Oni su, znači, od početka zajedno, oni su zajedno ušli u Evropsku uniju, znači oni oblikuju svoje stavove. E sad ovdje, ove države Zapadnog Balkana, preko Otvorenog Balkana, kada bi jednim glasom nastupile prema Evropskoj uniji, to bi bilo daleko kvalitetnije. Mislim da je to moguće? Moguće. Moguće. U kojoj budućnosti? Pa ja mislim da nama malo fali, samo da ljudi jednostavno izađu iz tih svojih stereotipa. Pa šta nam malo fali, mi ko rogovi u vreći, ne možemo ni oko čega se složiti. Ja, ali ima ljudi, evo vidite, malo sam prije sam slušao razgovor, evo vidite, novi premijer Crne Gore, mandatar sadašnji, Dritan Abazović je čovjek koji je inkluzivan, koji povezuje apsolutno sve. Dolazi, pa je bio Zoran Zaev u Makedoniji. Pa imati i drugi, pojavit će se. Važno je samo pokrenuti pozitivne procese. Procesi će roditi neke nove vrijednosti, neke nove nosioce tih pojava i odnosno ljude koji će obnašati najviše funkcije. Kako ćete Kosovo da uključite u Zapadni Balkan? Molim? Kako ćete Kosovo da uključite u Otvoreni Balkan? Pa ja mislim da bi Kosovo trebalo biti najzainteresovanije da se uključi, zato što je to najizolovaniji prostor i
I kaska najviše u svemu. I oni bi morali biti, mislim da je to velika greška, kao što je velika greška što oni učestvuju u dijalogu. Ja sam razgovarao sa zvaničnicima u Albaniji, oni isto zamjere vlastima u Prištini, moraju razgovarati sa Srbijom, jer razgovor će uvijek doći rješenje, barem da se ljudi približavaju, da smanjuju se te napetosti koje ste i sami primijetili, da vrlo često to se može gledati kao da su skoro da ovaj region rogovi u vreći. Jeste to tako, ali ne treba nam puno da se ti odnosi mogu relaksirati. I evo, pogledajte sad, znači, vizionarska ideja... Mentalitet je ovdje drugačiji. Vi kada kažete, recimo, u Evropi i neke zemlje se ne slažu po nekom pitanju, ali svi su usmereni, takav je mentalitet da gledaju svi šta im je interes. Mi ovdje ne možemo da sagledamo šta nam je zajednički interes. Zapravo možemo. Da, ovdje živimo. To je najjednostavnije. Na svim drugim područjima su neki rezultati postignuti. Znači, najslabije je to da bolje živimo. Evo, recimo, Srbija ima 4 milijarde investicija. Ako bi krenuo otvoreni Balkan za par godina, znači, preko 6 milijardice stranih investicija očekuje u Srbiji. I onda kažu, projekat je Velika Srbija, Velika Albanija, pa onda ne znam, počnu sve to izmišljati. Vi kada hoćete da napravite nešto veliko, uvek vam se pripiše da to radite iz sopstvenog interesa. Ali to je ekonomska utakmica. Nikome nije zagarantovana pozicija. Pa vi pogledajte globalizaciju. Kada kažu kao najveće zemlje najviše profitiraju iz globalizacije, to je samo djelimično tačno iz razloga. Kada pogledamo globalizacijske indekse, male zemlje, Danska, Singapur, Island, oni imaju najviše globalizacijske indekse, znači njima je, oni imaju velike koriste u globalizaciji. A ovdje u ekonomiji, recimo Crna Gora, sa 600.000 stanovnika, ona bi dobila tržište od 18 miliona. To je veliki benefit. I šta znači, pitajte biznismene, ja razgovaram sa ljudima, kaže dajte da to napravimo. Znači, a ovdje niko ne dovodi u pitanje, znači, ni granice, ni suverenitet, ni ništa, nego da jednostavno da sarađujemo, da otvorimo ovaj prostor, da ljudi bolje žive. Onda im smeta što je tu pokrenuo Aleksandar Vučić, pa onda ako ne smeta, on nađu nekog drugog, samo da nađu opravdanje, to je pogotovo i u Bosni i Hercegovini. Ovdje je ekonomija, bolji život. Znači, ko je protiv otvorenog Balkana, on je jednostavno protiv boljeg života, a to nije nikakva zamjena, kompenzacija za članstvo u Evropskoj uniji, nego jednostavno, evo vidite mi, ova kriza pokazala, a i korona kriza, a i ova ukrajinska kriza, da moramo biti jedni oslanjeni drugim. Mi ne možemo zamijeniti ovdje svoje komšije ili susjede, ali možemo taj učiniti život boljim, privlačnijim, a pogotovo da zaustavimo masovni trend iseljavanja, pogotovo mladih, obrazovanih, školovanih ljudi na zapad, jer sutra kad kreni taj otvoreni Balkan u punom zamahu, mi nećemo imati kadrova za obnovu regiona, za obnovu svojih zemalja i treba će nam i strani radnici. Već sad se to pokazuje, znači u Srbiji u nekom investicijskom zamahu, Srbiji treba, ja mislim, negdje oko 100.000 stranih radnika, pogotovo za neke poslove za koje nisu baš domaći stanovništvo tako zainteresovano. U Bosni i Hercegovini je slična situacija i mi se moramo o tome, znači, početi razmišljati, a ne ovdje da se preberamo, ne znam ko je Srbin, Hrvat, Bošnjak, Albanac, jednostavno doći drugi ljudi iz Bangladeša, iz Indije, iz Filipina, koji će biti naši sugrađani, koji će tu raditi, neki će vjerojatno i ostati. I onda ćemo lakše prihvatiti, ne kažem da ne treba i te Filipince i te iz Bangladeša, nego ovo što smo godinama, vekovima ovdje se ne isto. Mi se ne mijenjamo, znači... Lepo mi ja kažem, mentalitet je to. Znači, mi ostavimo nekim pozicijama zabarikadiranim prije 30 godina, moramo gledati vizionar. Mislim da je tu zaista inicijativa ovih trojice čelnika, pogotovo predsjednika Vučića, da ljudi da sarađujemo i da unaprijedimo ovaj naš život, uljepšamo i tako. Pričali smo malo, prečuli ste i sami o Crnoj Gori i o tome šta se dešava, šta se dešavalo juče, šta se inače dešava o Kosovu, također ste upućeni i zategnuta je politička situacija. I imamo sada da bošnjački član predsjedništva Šefik Džaferović ocenio je da izjava ambasadora Rusije u Bosni i Hercegovini Igora Kalabuhova, da će Rusija reagovati u slučaju pristupanja Bosne i Hercegovine NATO-u, kao i spominjanje Ukrajine u tom kontekstu, da ta izjava predstavlja nedopustivu pretnju i nasrtaj na suverenitet Bosne i Hercegovine. Kako će se Rusija umešati? Šta je Kalabuhov kad je ovo izgovorio? Inače, ambasadori se miješaju u ovim državama, to nije ništa novo, ni Kalabuhov, ni neki drugi. Ali ovdje možemo reći da je Dejtonskim sporazumom, znači kojeg je potpisala Ruska federacija tada, 1995. godine, zacrtan euroatlantski put
Bosne i Hercegovine. I to je kasnije nadograđeno ne odlukama visokog predstavnika, nego u zakonitoj proceduri u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine su donešene te odluke. Ali postojeća kriza je znači, mogućnost znači, da svako iznese svoje stavove. Oni su u ovom poprilično ratnom stanju, nekoj ratnoj atmosferi koja vlada u Evropi. Znači, prilika za konfrontacije, iznošenje različitih stavova. U ovom slučaju radi se o ruskom ambasadoru. Naravno da je izjava bilo kojeg ambasadora u neke unutrašnje odluke, znači suverenih država, a nije primjerena, ali nažalost to je praksa u svim ovim državama, u državama regiona, da vrlo često ambasade vode politiku. Vidim da ste sad, kada ste govorili o Crnoj Gori, da je bilo kritika upućeni, mislim da je mandatar rekao da će se konsultovati sa jednom od ambasada, mislim u ovom slučaju da je bilo Sjedinjenih Američkih Država, ali mislim da ove države moraju prevazići to. Srbija je, mislim, napravila tu veliki iskorak. Znači, to je poprilično autonomna politika, politika nekonfrontacije i izgrađivanja dobrih odnosa. Smatra me također da i Bosna i Hercegovina, bilo koja druga država, treba da ima dobre odnose sa svim državama svijeta. Ovo su male zemlje, znači i dobro imati i razvijati prijateljske. Prijateljstvo je najjača, znači faktor prijateljstva je jači od bilo kakvog naoružavanja, bilo kakvih vojski i armija. Tako da i Bosna i Hercegovina treba imati dobre odnose i sa zapadom i sa istokom i bukvalno da kažem i sa sjeverom i jugom. I zbog same strukture stanovništva ti mostovi se mogu vrlo kvalitetno graditi i da ima koristi od tih prijateljstava i te saradnje, a da ne bude to samo nacionalni romantizam, da li na istoku, da li na zapadu ili ne znam negdje drugo, od toga se ne živi i ne trebate nikome znači, uskraćivati pravo da ima određeni osjećaj, određenu emociju, ali odgovorni ljudi koji vode zemlje, oni moraju vrlo dobro razmisliti kako da obezbijedi prosperitet svojih zemalja, a ne ovako da se stalno svađaju i razviju neki nacionalni romantizam koji u osnovi vrlo često i sam lažan, prividan, a ne donosi ništa njihovim zemljama, njihovim građanima, niti ekonomijama. Da. Evo za kraj delujete mi prilično optimistično kad smo pričali o našem području, o Zapadnom Balkanu. Stoji li taj optimizam i po pitanju ukrajinske krize? Stoji iz razloga što ipak ima pametnih ljudi, a i u samom ovaj regionu. A ko vam se ovdje izdvojio kao pamet? Pa, moram reći da je predsjednik Vučić, što se tiče svog nastupa, a pogotovo ekonomskog uspona, ekonomije, 4 milijarde stranih investicija. Ja sam vrlo često, znači, i po zapadnim prijestolnicama i u Briselu razgovarao i sa evropskim zvaničnicima. Kaže, to što je uradio predsjednik Vučić je, kaže, fantastičan. Fantastic job, ali kaže, mi imamo određene stereotipe, još od prije od Srbije, kaže, i on je, nažalost, u mnogo čemu žrtva briselskih stereotipa prema Srbiji, kaže, šta mu mi možemo, tako, na neki način tako to kažu u nekim neformalnim razgovorima, ali u svakom slučaju, njegov rezultat je vrijedan poštovanja i važno je da on uvijek kaže mir i stabilnost neće žrtvovati ni po koju cijenu. Nedavno sam isto za jedan ovdje mediju u Srbiji, pitali smo je da li će Srbija napasti Kosovo, sam rekao, bilo je milion drugih situacija povoljnijih kada bi to Srbija mogla uraditi, ali predsjednik Srbije je vrlo jasno rekao ništa neće žrtvovati na ovom svijetu na ime mira i stabilnosti i ja vjerujem da će tako i da ostane, jer to može omogućiti mir i stabilnost, razvoj ekonomije, a od ekonomije ćemo imati svi koristi, kao što ćemo imati svi od otvorenog Balkana, a ne da razvijamo neke fikcije, da se uvijek nešto skriva iza nečega, ako ekonomski da sarađujemo, da više prodamo, kupimo, da napravimo više fabrika, ne znam šta se skriva, znači da ima ipak tu još uvijek nekih poremećenih umova koji na takav način razmišljaju i naravno bez optimizma, bez jednog kulture zajedništva u samom regionu, da smo jedni upućeni druge, nema nigdje napretka, možemo razmišljati kakvi god hoćemo teorije ili zarote, ali ovo, znači, moramo otvoreno progovoriti, a cilj nam je jedan. Hvala vam što ste bili gost. Hvala i vama.